Sledi proglašenje najuspešnijih klubova na prvenstvu Srbije u generalnom plasmanu. Najuspešniji klub sa 159 bodova u generalnom plasmanu je Lotos Smederevo. Klub 94 boda MP Novi Pazar. Isto toliko bodova Klubara iz Lazarevca. Pošto je domaćin, smo pobratili u MP-u sa istim brojem bodova, znači nalaze se na drugom i trećem mestu. Četvrti u generalnom plasmanu je klub Novi Beograd sa 82 boda. I na petom mestu našao se klub Karađorđe sa 61 bodom. Čestitamo klubovima na ovim izvanrednim rezultatima i na svim osvojenim medaljama. Znači, još jedan poredak je Lotos, MP, Kolubara, Novi Beograd, Karađorđe. Ajde.